Znači, i zato se vraćamo na ono važnost učenja. Znači, ako ne znaš dobro učiti, kako ćeš ibadet? Kako ćeš osjetiti slast ako ne znaš šta? Ako ne znaš da učiš. I zato trudite se da naučite Allah da svako dobro. I zato čovjek, znači, ljudi ima mašala koji Ramazan uče 10 džuzeva dnevno. Znači, pored obaveza koji imaju 10 džuzeva uče dnevno. Koji uče više možda od toga. Da Allah tabarak wa ta'ala popravi naše stanje. I zato sam mislio sada da se dotaknem nešto, ukratko, nešto što je vezano za učenje Kur'ana. Draga braći, cijenije sestre, učenjaci kada govore o vrijednostima učenja Kur'ana, a znate, o tome smo govorili, da su učenjaci pisali zasebna djela u kojima su govorili o vrijednostima učenja Kur'ana. Imam Kurtubi kada govori o vrijednostima učenja Kur'ana, kaže da je prva vrijednost učenja Kur'ana da budeš svjestan da je to Allahov govor. Da budeš svjestan onda kada učiš da tvoja usta, da je Allah tabarak wa ta'ala počastio tvoja usta da uči Allahov jalla šanuhu govor. I zato pogledajte te počasti koju Allah tabarak wa ta'ala dadne onome koji uči Kur'an. Da uči nešto što je Allahov tabarak wa ta'ala govor. Također od vrijednosti učenja, od stvari koje podstiču na učenje Kur'ana, jeste da zamisliš i da pomisliš na ahiret. I da će onome koji je na dunjalu kućio Kur'an, na sudnjem danu, kao što je zabilježio Abu Davud u svom sunenu, biti rečeno, yuqalu li sahibi al-Qur'ani yawm al-qiyamati iqra wa rattil kama kunta turattilu fi dunya. Iqra wa rattil wa rattil kama kunta turattilu fi dunya. Uči i penji se onako kao što se učio na dunjalu. Jer džennet ima deređe, Allah dao svako dobro. Jokupio nas u džennetu kao što nas jokupio sada ovdje. Džennet ima šta? Deređe. I neće sad biti na istoj deređe. I neće sad zaslužiti šta? Istu deređu. Međutim, kako će čovjek zasluživati te deređe? Opet shodno dijelima na dunjaluku. Pa će tako onome koji učio Kur'an na dunjaluku, misle se koji ga učio na pamet, jer vidjet ćete na što sada ovdje misli, bit će mu rečeno uči penji se. Kaže, fa inna manzilatek inda ahiril ajati kunta takrauha. Kaže, jer kaže, tvoja je deređa, kaže, kod posljednjeg ajeta kojeg si znao. I zato Allah mi da ufatiš svakom dan da naučiš nekoliko, da naučiš ajeta šta? Nekoliko deređa više. Ima li kome od vas kad bi sad neko došao i rekao, hoćeš li da danas zaradiš koju deređu, da bi rekao neću? Nema sigurno. I zato Allah vam dao svako dobro. Da gledate, da svaki dan naučite nešto. Zasluži jednu deređu džennetu, inša Allah i ta'ala, više. Također, od stvari koje podsjećaju na učenje Kur'ana, između ostalog je hadis koji je zabilježio imam Muslim u svom sahihu od Ukbe ibn Amira radijallahu ta'ala anhu, da jedne prilike poslanika alejhi salatu vesselam rekao, kaže, ko bi od vas volio, kaže, da ode do Buthana ili Aqiqa, to su dva ovako pregrađa Medine, blizu tu Medine, i kaže da ode tu i kaže da dovede dvije deve, da dovede dvije debele velike deve. Deve su bile nešto najvrednije kod Arapa. Znači da samo odeš i šta tamo, džabe da ti bude, dovedeš i ono je tvoje. Pa kaže Allahu poslanici, ko to ne bi volio? Kaže da odeš u mesjid i kaže da naučiš dva ajeta. Kaže, bolje ti od dvije deve. Da odeš i da naučiš tri ajeta, bolje ti nego tri deve. Da odeš i da naučiš četiri ajeta, kaže, bolje ti je nego četiri deve. I tako, kaže, koliko ajeta naučiš. Pogledajte, ovdje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam im spominio stvari dunjaluka, kako bi im približio, kako bi im približio, znači, tu ahiretsku nagradu. I zato, koliko čovjek možda dođemo nekada da požudi za dunjalukom, znači, pogledajte kako lahko možeš ostvariti veliku nagradu kod svog gospodara subhanahu wa ta'ala. I zato je selef govorio, Allah vam dao svako dobro, zato je selef govorio, kaže, pozabavili smo se Kur'anom. Zapamte dobro ovu izreku. Kaže, pozabavili smo se Kur'anom, pa nas je Allah obasao svojim beričetom. Pozabavili smo se Kur'anom, pa nas je Allah šta? Da kažemo, zatrpo svojim beričetom. Znate li šta je beričet? Beričet je hajr i dobro. Odnosno, mnogo dobra ili višak dobra. Da ti Allah jalla šanu dadne hajr, odakle se šta? Odakle se i ne nadaš. Da ti Allah Đelešanu dadne, pogledaš svoju porodcu, pogledaš svoju ženu, pogledaš svoju djecu, da vidiš u njima hajr. Da ti Allah Đelešanu naučini nesretnim kada su u pitanju tvoje djece. Da Allah tebarek wa ta'ala ti dadne da budeš zadovoljan sa svojom djecu. I zato zamislite, na primjer, kako je za čovjeka koji je muslima, na primjer, da vidi da mu je dijete hafs Kur'an.
ili nam dijete zna toliko ili toliko. Međutim, ona kuća koja se brine da sačuva Allahu dželle šanu govor, Allah dželle šanu će u toj kući dati hajra i beričeta. Ja sam subhanallah jedne prilike bio na jednom tako skup, bio je u Džiddi. I gdje govori jedan šejh iz Jemena. I kaže ovaj šejh iz Jemena, kaže, meni Allah dželle šanu podario 11 kaukeba. Meni Allah dželle šanu podario 11 zvijezda. Misleći na 11 djece. I kaže, svako od njih je hafiz Kur'ana. Najmanje jednog rivajeta, a kaže, među njima ima oni koji znaju 7 kirajeta, koji znaju ovoliko kirajeta, tako dalje. Međutim, svako od njih najmanje zna šta? A? Zna jedan rivajet, odnosno zna jedan kirajet. Kaže, 11 djece, Allah dželešanom je dao da su svi hafiz. Draga braćo, da naučiš Kur'an, da postaneš hafiz, to je počast od uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala. Kao što je odgovornost. To je počast od uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala, kao što je odgovornost. I zato kaže ulema. Koga Allah dželle šanu poduči Kur'an, to jest ko postane hafiz, kao da mu je dato poslanstvo u njegove grudi. Kao da mu je dato šta? Poslanstvo u njegove grudi. Znači, može li se poslanstvo zaslužiti? Ne može. Poslanstvo Allah dželle šanu odabire. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allahu odabire među melecima, među ljudima poslanike. Odabire među poslanicima koga hoće. Odabire među ljudima poslanika, opet među poslanicima odabire ljude, među melecima odabire određene i tako dalje. Tako, kome Allah Đalešanu podari svoj govor, on ga je odabrao. I zato znajte da Allah Đalešanu svoj govor ne stavlja osim u čisto srce. Hoće li se to srce kasnije isprljati i zaslužiti džahannam da Allah tabarak wa ta'ala nas od njega sačuva, kao što ćemo spomenuti, to je druga stvar. Međutim, onog momenta kada Allah Đalešanu je nekoga podučio Kur'an, neka zna da je Allah tabarak wa ta'ala svoj govor stavi u čisto srce. Hoće li se to srce posle toga uprljati, to je odgovornost onoga koga je Allah Đelešanu podučio. I zato pogledajte kolika je to šta počast. I zato, na primjer, vidite nekada ljude koji su inteligentni, pametni. Međutim, nije Allah Đelešanu podučio Kur'an. Međutim, s druge strane vidite čovjeka, neću reći koji je prosječan, nije prosječan, jer pogledajte šta je. Međutim, u inteligenciji je možda puno manji od nekog inteligentnog. Međutim, pa ga Allah Đelešanu podučio, odnosno počestio da bude hafiz Kur'an. Međutim, kao što rekao, kao što je to počast, isto je tako odgovornost. I zato znate, Allah nam dao svako dobro. Hadis u Muslimu od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu. Da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Hureyre jedne prilike ušao u Medinu i da su mu rekli, pričat ćeš nam hadis koji su čuo od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa kaže, pričat ću vam hadis, nije bio niko tu osim mene i Allahovog poslanika alaihi salatu wasallam. Kaže, pa se unesvijestio Abu Hurajra. Pa kaže, došao sebi. Pa je rekao, pričat ću vam hadis koji sam čuo od Allahovog poslanika alaihi salatu wasallam. Pa se unesvijestio Abu Hurajra. Pa je došao sebi, pa je rekao, pričat ću vam hadis koji sam čuo od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa je šta? Pa se opet unesvijestio. Pa onda je došao sebi i rekao, kaže, čuo sam Allahov poslanika alaihi salatu wasallam je pričao i rekao, o Ebu Hureyre, prvo koga će Allah dželle šanuhu prozvati na sudnjem danu, jeste onaj koji je učio Kur'an, koji se borio na Allahovom putu i koji je udjeljivao. Pa će onome koji učio Kur'an biti rečeno, zašto si učio? Pa će reći, učio sam Allaha radi, pa će on biti rečeno, lažeš, učio si šta? Učio si da ljudi kažu kako učiš. Pa isto onaj koji je dijelio, isto onaj koji se borio na Allahovom dželle šanuhu putu. Pa onda kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ja Ebu Hureyre, in ha'ula'i thalath, kaže, ova trojica, među njima je ko? Hafs Kur'an. Kaže, zaista ova trojica su awwalu khalqin la tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyamah. Su prva, kaže, Allahova stvorenja sa kojima će se potpaliti džehennemska vatra. Su prva Allahova stvorenja sa kojima će se šta? Potpaliti džehennemska vatra. Da nas Allah tebarek ve taala od toga sačuva. I zato, draga braćo, od prakse poslanika alejhi salatu vesselam je bila da traži dovu od ashaba, da dove za njega. To je poniznost poslanika alejhi salatu vesselam. I ashabi su tražili jedni od drugih dovu. Pa je tako je zabilježio Imam Tirmizi u svom sunanu da Abdullah ibn Umara kaže, istadantu Rasulallahi sallallahu alejhi wasallam fil umra. Zatražio sam izun od poslanika alejhi salatu vesselam da obavim umru. Pa mi je rekao, kaže, la tansani fi du'aika ya ukhay. Kaže, nemoj me zaboraviti u svojoj dovi, o moj mali brat. Kome je poslanik alejhi salatu vesselam kaže, Abdullah ibn Umar.
I zato, draga braći, cijene sestre, moramo tražiti, znači da postane naš ade, da tražimo jedni od drugih da dovi. Ja ovdje koristim ovu priliku, tražim od vas da dovite za mene, za siromašnog Allahovog roba, da me Allah naučini od ovih. Da me naučini od onih sa kojima će se potpaliti džehennemska vatra. Allah vam dao svako dobro. Ono također, da kažemo što je od odlika ili vrijednosti učenja Kur'ana. Damo dobro, brate, pažnju, Allah vam dao svako dobro. Što onaj koji se druži sa Kur'anom, dobije jedno dostojanstvo, jedan ponos. Dobije dostojanstvo i dobije ponos. Zato vidite ulamu, zato vidite učenjake, zato vidite one koji se druže sa Kur'anom, kako imaju dostojanstvo i kako imaju ponos. Pa makar nekada da će šta, to biti na njihovu štetu ili da će im otići glava i tako dalje. I zato pogledajte, Allah vam dao svako dobro, primjeri sure Jusuf. Vi znate da Jusuf alejsalatu vesselam bio šta? U zatvoru. Pa onda, nakon određenog vremena, bilo mu rečeno, hajde šta, izađi zatvor. Nije bilo nikakvog suđenja. Nisu ove priznale da su ga šta nagovarale. Nego samo došao, falamma jaahu rasul, nego bilo rečeno da izvedu Jusufa alejsalatu vesselam iz zatvora. Međutim, nisu bili rekli nevin. Nego samo, hajde to iz milosti izađi. Pa kad je došao izaslanik Jusufu alejsalatu vesselam da mu kaže da izađi iz zatvora, šta je rekao Jusuf alejsalatu vesselam? فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوه التي قطعن ايديهن كما يدشوا اذا استني قد لدار ده مكاجي излази из затвора или реко излазим не каже каже него иди ти се врати и каже питај оне жене зашто су посјекле своје руке када кажу зашто су посјекле своје руке онда излазим из затвора а не чи заћи из затвора у смислу да сами ви опростили да сами ви преш не Nego imaju dostojanstvo. Pa makar da će biti u zatvoru. Idite i reci zašto ste me zatvorili i zašto me sada puštate. Tako vam Allah, zar to nije dostojanstvo? Pogledajte kako nas uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kroz ovaj kur'anski ajet uči dostojanstvo. I zato ulema koja se druži sa Allahom tabaraka wa ta'ala knjigom ima dostojanstvo. Međutim, oni koji su svoje znanje uzeli da se sa tim približe vladarima, da dođu do dunjaluka, oni su izgubili dostojanstvo. Oni su izgubili svaki vid dostojanstva. I zato imam Gazali, rahmetullahi alaihi, kada govori od koga uzimaš znanje, od koga uzimaš ilm, kaže, bježi od alima koji se približi od dunjaluku, kaže, firarake mine šeitan. Kao što kaže, bježiš od šeitana. Od alima koji se približi od dunjaluku, kaže, bježi od nje. Arapi imaju običaj da kažu, kaže, firarake mine esad. Kao što bježiš, kaže, od lava. Ode kaže, ne, kaže, kao što bježiš od šeitana. I zato ulema, kada pogledate u njihove živote. I zato ću vam sada spomenuti neke stvari iz biografije uleme. Kad vidite neke stvari iz biografije uleme, čudite se. Imam Hamza, jedan od imama kirajeta, nije prihvatio, pogledajte šta je čaša vode, nije prihvatio da popije čašu vode, da mu da čašu vode nekod pretki. Koga podučava Kur'an? Kao što sam ja sad rekao, idi danes. Idi danes. Imam Hamza, da imam Hamza bio, da Allah oprosti meni, ne bi razumiješ ti rekao. Zašto? Zato što ti podučava Kur'an. I mislio bi da je to donošenje vode, da je to uzimanje naknade za podučavanje. Toliko nisu htjeli da učine, da ne bi njihovo podučavanje Kur'anu bilo šta? Podučavanje para radi. Znači, pogledajte doze. Jedne prilike se je desilo u životu Selefa, da jedan alim došao kod trgovca. Da vas sad ne zamara imenima. Došao je kod trgovca i rekao mu, koliko ti košta ovo? Naprimjer, odjeća neka. Pa kaže ovaj, kaže, košta naprimjer 100 maraka. Kaže, može li meni za 80 maraka? Kaže, evo ti za 80 maraka. Kaže, sve to saznao jedan njegov prijatelj koji je bio alim, piše mu pismo i kaže, čuo sam, do mene je došlo da si svoju vjeru predao radi dunjaluka. Čuo sam da šta? Da si svoju vjeru prodora dunjaluka. Kaže, došao je do mene da si otišao da kupiš to i to, pa si rekao čovjeku, koliko on ti rekao toliko, ti im rekao daj za toliko. A kaže, on ti je, kaže, spustio cijenu zato što je znao tvoju bogobojaznost i tvoje znanje. Kaže, tvojom bogobojaznošću i sa svojim znanjem si, kaže, to kupio. Kaže, bojim se da ne budeš od onih koji se smijavaju sa Allahovim ajetima. Da ne budeš od onih koji se smijavaju Allah. Pogledajte dostojanstvo. Ide glava nekada, ali čovjek ima svoje dostojanstvo. I zato, subhanallah, šejh Kureim, Allah mu dao svako dobro. Allah je dovite za šejh Kureima. Znači, za šejh Kureima velikog. I mali šejh Kureima. Za velikog šejha Kureima dovite. I za malog, inša Allah, da ga učini ko veliki.
Ko šeji kurejma da uđeš, da učiš, znači, nije mala stvar. Nije mala stvar. Ja sjećam se kad sam prvi put ušao ko šeji kurejma da učim. Naš brat Damir, Allah mu dao svako dobro, nazvao šeja i pitao da me primi i kaže šeja, hajde, dođi. Ja došao sad ko šeja, ulazim ja prvi put sa šejom, a ja sam prije znao šeja. Šeji strah i trepet, znači, kad će jednom pogledat, nešto kaže. Ja sam došao ko šeji, vako im sjedio. Vako ko tu, ja sam ovdje sjeo. Kaže šeji, kaže, što ste došao? Kurim, ja šeji došao da učim. Kaže, vallaj, nemam vremena za tebe. Kurim, ja šeji, vallaj, došao, iz daleka došao da učim pred tebe. Ostavio sam ženu, ostavio sam djecu, ostavio sam sebe. Zadužio sam se da kupim kardan. Vallaj, nemam vremena za tebe. Kaže, naš nekog svog učenika da učiš pred njim. Ja govorim, šeji, vallaj, hoće da učim pred tebom. Kaže, hoće da učiš pred njim, hadi, kaže, uči, ja ih od nas odorbe mefanule. Hadi kaže uči po Jakubu, hadi uči po Kalunu, hadi uči po ome, hadi po... Ja alhamdulillah proučim po ome, proučim po ome. Kaže, Allah opet nije vremena za tebe. Kaže, ja šeh molim tako, Allah mi ne sjećam se momenta da sam se više znao i da mi je više bila tegoba kod tada. Gledam čovjeka, došao do njega tako blizu, onda šta? Onda nema. Isto obet ne dođeš do mlade, hrv samo i kaže, neću. Kaže, šeh, vallaj, hadi, ono, kreni, pa ćemo vidjeti da će biti vremena. Alhamdulillah, ja sam to ukrenuo i alhamdulillah, fa'ala Allah, tebarka, ta'ala, Allah otvori put. Allah je samo dao da smo završili brzo jednu hatmu, počeli drugu hatmu i tako dalje. Kod šeha je došao, jednom su bili dolazili ljudi, jedan događaj, ja nisam bio tu. I došli i kaže, šeha, možemo li da učimo kod tebe? Kaže, šeha, nemam vremena za vas. Možemo li da učimo, možemo li... Oni došli dole iz Arabskog zaljeva, imaju puno para. Kažu, šeha, vallaj, ćemo ti platiti. Toliko je toliko. Kaže, šeha, tako mi Allaha jednog jedinog, dok sam ja živ, nećeš predamnom jednog jedinog harfa proučiti. Pa kaže, sad ti daj koliko ćeš. Dok sam ja živ, predamnom nećeš proučiti šta? Jednog jedinog harfa. Jer ja, kaže, ne uzimam pare. Zašto? Za podučavanje Kur'ana. I zato, znači, druženje sa Kur'anom, Allah dao svako dobro, uzrokuje kod čovjeka ovu stvar. I zato govoriti, o biografiji naše uleme. Jedna velika, da kažem, potrebna stvar. Ja inša Allah i ta'ala sam imao namjeru da jednom održim, odnosno napravim jedno predavanje od onoga što je Allah tebara, sa čim je Allah tebara koja ta'ala počastio moje oči da vide. Da moje oči vide od stanja uleme i od stanja šehova. Međutim, inša Allah i ta'ala, nekad ako nas Allah poživi, međutim sad ću spomenuti samo ukratko nešto. Nešto od biografije da vidite. Ljudi, normalno, sve koji spomenuo, to su sve šehovi bili koji su podučavali Kur'an, kirajit i tako dalje. Da vidite kako je bio njihov život sa Allahom, tabaraka wa ta'ala. Odnosno, šta Kur'an radi od ljudi? Kako je bio njihov život sa Kur'anom? I šta Kur'an radi od ljudi? Draga braćo i cijenje sestre, čuo sam od šeha Ejmena Suvejda. Ne znam da li znate koji je Ejmen Suvejda, onaj što na ovom programu Ikre i drugima ima. Ona je misije, jedan od najvećih imama danas u ovom vremenu šehova kirajita. Allah te barek ve taala me počasti, učio sam pred jedno što sam čuo od šeha, kaže, ja sam, kaže, učio kod svog šeha Abdulaziz Ujuni Sud. Ovaj šeha Abdulaziz Ujuni Sud je bio njegov šeha iz Hamsa, iz Sirije, iz grada Hamsa. Bio je čovjek alim u fiku, u kirajetima, međutim, pre svega toga bio bogobojazan. Kaže, šeha govore, čuo njemu, kaže, ja sam jedne prilike, kaže, išao kod njega u Hams, i kaže, učio pred njim, i kaže, jedne prilike me šeha vidio kako sam nemaran prema džematu. Ono, vidio je da se desio, da je bio namaz, da nisam klanio u džamatu. Šeha Abdulaziz Ujuni Sud nije bio ashab ni tabi, bio iz ovog vremena. Pa kaže, zovno me i posavjetuo. Znači, to bio otprilike, znači, Šeha Abdulaziz Ujuni Sud, moj dedo, a tvoja bedne pradedo, u ovoj nauci. I kaže, zovno me, i kaže, sine, kaže, klanjaj namaz u džematu, ovo ono. Znači, to je bio stari čovjek, 50-60 godina. I kaže, nakon što me posavjetovo da klanjam, kaže, namaz u džematu. Kaže, šihe, kaže, ovako spustio svoju glavu. Kaže, od stida. Kaže, rekao mi, kaže, ovo sine. Kaže, ja se ne sjećam da sam u svoje 12. ili 13. godine klanjao ikada i jedan jedini namaz sam. Ne sjećam se da sam ikada od svoje 11. ili 12. godine klanio jedan namaz sam. Da sam klanio munferidan. Nego sve što znam da sam klanio od namaza, klanio sam kako? Klanio sam u džematu. Nego sve što znam da sam klanio sam u džematu. Evo, moja braću, gdje smo mi od svega ovoga. Da nas Allah tabaraka wa ta'ala počesti. I da nam Allah tabaraka wa ta'ala oprosti. I da nas Allah tabaraka wa ta'ala naponizi na sudnjem danu.
kaže ja se ne sjećam u svoje 12. ili 13. godine ili 11. ili 12. tačno kaže da sam klanio munferiden. Zatim priča šejh Ejman, kaže jedne prilike smo kaže bili, kaže na umri. Kaže ulema iz Sirije bila, kaže posjetila Saudijsku Arabiju. I kaže bili smo između ostalo u Grijadu, bili u Džiddi, kaže dolazimo sada u Medinu. I kaže srećemo na aerodrom u Medinu. Kaže izlazimo iz aviona, ono na aerodromsku pistu. I kaže šejh kako silazi na aerodromsku pistu, kaže govori meni, kaže dakhala alwaqt. Kaže ono stuplo vrijeme. A govori njemu jer je znao sam, govori šejh, znao sam šta će uraditi. Jer on je uvijek u prvom vremenu namaz klanjao. Ja mu kažem, šejh, jesmo stuplo vrijeme, ali evo sada poslaniku je džami, inshallah tamo ćemo klanjati. Kaže dakhala alwaqt. Kaže na stuplo vrijeme, kaže namaz u prvom vremenu je kaže bolje od namaza. Kaže poslaniku je džami. Kaže samo kaže svoju odjeću stavi ispred sebe, Allahu ekber, Allahu ekber, prouči ezan, kaže na pisti. Ljudi izlazi iz aviona. Kaže svi ljudi što su bili tu, kaže svi se samo kaže poredali iza šejha i kaže Allahu ekber klanjao namaz u džematu. Kaže as-salatu fi waqtiha afdalu min as-salati fi al-masjid an-nabawi. Kaže namaz u prvom vremenu je bolji od namaza u poslaniku sallallahu alayhi wa sallam džami. Draga braćo, onaj koji se druži sa Kur'anom, Allah vam dao svako dobro. Allah dželle šanu dadne nešto na njegovom licu. Dadne nur na njegovom licu. I ovaj šeheh Abdulaziz Ujuni Sud, o kojem vam govorim, on je otišao kod jednog svoj šeheha u Egipat. Šeheh Ali Dabba se zvao. Šeheh Ali Dabba. Kaže, kad je došao kod njega prvi put, došao iz Sirije u Egipat da uči kod njega. Posle hađa došao do Egipat. Kaže, prvi put kad je došao kod njega, kaže, šeheh Dabba ga pogledao. Rekao mu, kaže, ja bunayt, hel tu ridu uđizake fil qiraat? Kaže, sine, hoćeš da ti dam iđazu kirajtima? Da ti dam, znači, diplomu. Međutim, ništa. Da onaj, da ti dam iđazu iz kirajta, da ti dam diplomu. Kaže, ja dolazim u sudu i govori, vala, ja sam došao, kaže, da učim. Znači, ne samo radi diploma, iđaza i toga, nego došao sam uistinu od tebe učinu. Kaže, dobro. Kaže, kad je završio sa njim, kaže, kada je učio nakon određenog vremena, kad je htio da ide, kaže, pitao ga, kaže, bogati šejh, kaže, ja kad sam tek od tebe došao, kaže, ti si meni rekao, hoćeš li da ti dam iđazu iz kirajeta. Kaže, ja sam uistinu imao kirajeti prijatelj, učio sam kod ovog šeha, kod ovog šeha. Međutim, kaže, kako si znao, kaže, da imam kirajeta? Kaže, sine, oni koji se druže sa Kur'anom, Allah da nešto na njihovim licima. Oni koji se druže sa Kur'anom, Allah da i prosvjetli njihova lica. Kaže, po licu sam ti znao da si od onoga koji ovo izučava. Ova naša braća što su bila, što uči Allah im dao svako dobro, što su bila u Medini, vidjeli su šejh Tamima. Šejh Tamim Zu'bi, jedan od najvećih učenika šejh Abdulaziz Ujuni Suda. Ako neko hoće da nađe šejh Tamima Zu'bija, ako posjeti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem džamiju, ja ću mu reći ukratko kako da nađeš šejh Tamima Zu'bija. Znači, znate, kad uđete u poslaniku alejhi salatu vesselam džamiju, Allah nas počastio. Kaže, kad uđete u poslaniku alejhi salatu vesselam džamiju, sada znate gdje je tamo, je ovako, na primjer, ako je sad tamo, zamislite da je sad tamo kibla. Normalno, kibla je suprotno. I sad ima ono otvoreno i sad ima lijevo tamo novi dio harama. Odete tamo lijevo novi dio harama i tražite jednog čovjeka koji je naslonjen na zid, a nikad u svom životu niste vidjeli nurli lice od tog lica. Kada vidite nekoga čije nikad niste lice vidjeli više nurli od tog lica, znajte da je to šetemi. I nemojte ga pitati s ti šetemi, nego to je šetemi. Ovaj, subhanallah, šejh Tamim Zu'bi je, znači, tako da kažem, jedno čudo. Mene Allah tabaraka wa ta'ala počestio ovog siromašnog Allahovog roba da sam učio ko šejh Tamim. Ja sam to spominjao nekde, ovo spominjem, znači, da vidite, znači, govorimo o vrijednosti ovih ljudi. Ja sam pokušavao da nekoliko puta da učim ko šejh Tamim. Jednom sam došao, odbio me, nije mi dao. Jednom sam došao kod njega, došao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem džamiju, htio sam samo da ga poselamim. Ja nisam mislio ikada da mogu da to šta, da dobijem, da zaslužim to, da učim pred njim. I otišao sam posle akšama i nisam ga našao. Poslije, ja se htio sam da idem za Meku, pa jedan brat reče, Allah mu dao svako dobro, nagradio ga džennetom, kaže, šta misliš da odemo sada da vidimo li šejh Tamim tamo? Ja sam rekao, hajde. Mi smo došli tamo kad stvarno šejh Tamim. Ja sam poselamio se sa šejhom, poljubio ga u ruku, rekao, tako, ja sam došao šejh, samo da poselam, Allah ti dao svako dobro. Došao sam da učim kod toga, i kod toga, kod jednog drugog šeha sam bio učio tada, u Mekki. Ti si bio tada tu, Allah dao svako dobro, Mirza, bio si koji šeha Šabana kad smo učili. Allah te počestio da vidiš. Rekao sam, došao sam šeha kod toga da učim, nisam još počeo da učim, za koji dan. Šeha se sam ovako krenuo, pogledao mi, kaže,
Kaže, ako se nešto desi sa njim, kaže, dođi kod mene da učiš. Ako se nešto desi sa njim, dođi kod mene. Ja nisam mogao vjerovati da je to šeitan. Ja sam otišao, rekao sam ljudima, ovo nije šeitan. Znači, da šeitan kaže nekome od sebe, dođi da učiš kod mene, to nije moguće. Subhanallah, vratio sam se u Meku. Tu noć ovaj šeitan kod kojih sam trebao da učiš, šalje mi poruku, kaže, izvini, neću možda još da dođem za 10 dana. Allah je to mi bilo gore nego ne znam što. Došao sam da učim, međutim čovjek nikad ne zna gdje je hajr. Vratim se u Medinu ko šejh Temima i počnem učiti kod njega. Allah, alhamdulillah, Allah mi je dao, učio sam jedno vrijeme. Ja na kraju kažem šejhu, ovo ću vam sada reći, Allah mi, ja ovu stvar nisam naučio, nisam vidio osim kroz ovo sada što ću vam spomenuti. Rekao sam šejhu na kraju, šejh, nije ovo od edeba da te pitam, međutim hoću da te pitam, što si ti meni rekao da ja učim kod tebe? Ja znam koliko si ti žestok i koliko ti ovo razmišlji. Kako si meni rekao da ja učim kod tebe? Šejh se okrenuo, nasmijao i pogledao, kaže, možda je tvoja majka zadovoljna sa tobom. Pa ti Allah dao sebebom dobročinstva prema njoj, da Allah moje srce okrene prema tebi. A kaže, ni ja ne znam zašto sam, kaže, prihvatio. Ali kaže, možda ti je samo majka zadovoljna sa tobom, pa ti Allah dobročinstvo prema njoj, moje srce okrenuo prema tebi. Subhanallah, ja nisam bio nikada prije toga osjetio niti razumio, da kažem tako, šta znači, kakve puteve otvara dobročinstvo prema roditeljima. Međutim, vidio sam tada, znači kroz ovo što sam spomenuo, da Allah tabarak wa ta'ala utječem se od spominjanja ja. Također od stvari koje sam bio vidio tu ko šeitemima, šeitemim kada dođe, kada sjedne u haram, on kada sjedne, ovako dođu mučenici, donesu mu dvije čaše vode. I stave dvije čaše vode, šta? Onaj, stave ispred njega. Ja isto tako jedne prilike sam došao i bio sam prvi koji sam učio i otišao sam, vidio ja što radi drugi, hoću ja da isto to uradim. Ja odem i donesem i stavim ispred šeha dvije čaše vode. Šeha se nasmije, kaže, što znam je dvije čaše vode? Ja, Allah, ne znam. Jedan drugi donese dvije čaše vode, kaže, što nije znao jednu? Valaj gori, ne znam, vidim, donese dvije čaše vode, pa donio ja dvije vode. Kaže, ispričuš ti, kaže, sada priču za ove dvije čaše vode. Kaže, ja kad sam učio kod svog šeha, to je šeha Abdulaziz ibn Saud. Kaže, kad ulazio u mesjid, kad ulazio, kaže, u džamiju, gdje bi šeha učio, kaže, ja bi nosio čašu vode i, kaže, stavio ispred šeha. Ako šeha hoće da pije, da pije, ako neće da pije, neće. Nikada ne bi sjeo pred njim, da pred njim učim, a da ne bi mu stavio šta? Da mu ne bi stavio čašu vode. Kaže, Allah najbolje zna, radi te moje iskrenosti u tom dijelu, Allah je mene duplo nagradio. Sada, kaže, dođu moj učenci, kaže, vallaj, bez mog traženja. Kaže, tačno mi donesu dvije čaše vode. Dođu mi, donesu mi šta? Ha? Donesu mi dvije čaše vode. Radi moje iskri. Ja kaže, to je zašto donosiš dvije čaše vode. Draga, brać, učenje pred šejhovima. Ne nešto. Ne može čovjek stići svoje znanje s knjiga. I zato još je Abdulaziz ibn Saud je govorio, ma wasala man wasala illa bil adab. Nije dosegu onaj koji je dosegu osim sa edabom. Moraš imati edeb u ponašanju prema drugima. Edeb u ponašanju prema roditeljima. Edeb u ponašanju prema starijim. Prema od koga učiš, prema ovome. Moraš da imaš edeba. I zato ja vam napominjem, znači, kada je ders, ne radi ovoga koji vam govori. Ovaj koji govori to ne zaslužuje. Kao što kaže pjesnik, kaže, tako mi Allaha da znate moju unutrašnjost, kaže, ne biste mi selam nazvali. Ali vam govorim radi edeba zato što spominjemo ovaj ajit i hadis. Znači, mora čovjek tada računa kako sjedi na dersu. Kako sluša na dersu igraš igrica. I zato ja kažem da Allah Đelešanu nagradi. Međutim, ja ne mislim da ima beričeta u onima koji nemaju opravdanja slušaju dersove preko ovih pautaka i tako dalje. Znači ja kažem, žena sluša ders, hekla, muškarci razumiju dok slušaju možda ders, igraju igrice, igraju nešto na kompjuteru, sluša ders, nema tu beričeta. Ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kada su slušali poslanika alejhi salatu vesselam, bili su kada su im na glavama ptice. Zašto? Zato što su slušali ono što izlazi iz usta poslanika alejhi salatu vesselam. Imam Malik nikada ne bi u Medini Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam jahao jahalicu. Odnosno jahao na konju. Kaže, kako ću jahati tamo gdje su bile stope Allah, gdje su hodale stope Allahovog poslanika sallallahu alejhi vesselam. Nikada ne bi citirao hadis, a da ne bi prenio hadis, a da ne bi uzeo abdest i da ne bi ustao i lijepo se obukao i tako učinio. Zašto? Iz edeba prema govoru kojeg prenosi, a to je govor Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato da imaš edeb, Allah Đelešanu tu daje berečet. Druga stvar, kažem što od naše uleme, što iz njihovog stanja vidiš, šta je praktično, šta je praktično znanje. Wallahi, kad smo učili ko šeha, jedan od mojih šeha u prvi kod kojim sam učio, šeha Abdulhadi Misuti, Allah mu dao svako dobro. Wallahi, učili smo kod njega Hatmu po Hafsu.
Wallahi, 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 koliko puta smo učili i učimo i še samo odjednom počne plakati. Dođe, spomene se neki ajet, še samo odjednom počne plakati. Tako Allah, ima li boljeg primjera da ti neko pokaže bogobojaznost, da ti pokaže šta su ajeti, šta je život sa ajetima, šta je život u okrilju Allahove tabaraka ta'ala knjige. Ima li? Pogledaj, pokaže ti svojim primjerom. Osman radijallahu ta'ala anhu, kada smo govorili, zašto toliko učiš Kur'an? Govorio je, vallahi lau tahurat kulubuna ma šebi'at minal Kur'an. Kaže da su naša srca, kaže, čista, kaže, tako mi Allaha nikada se ne bi zadovoljila, nikada se ne bi nasitila Allahovog govora. Subhanallah, ja sam bio, Allah me počestio da služim, da hizmetim šeha Kurejma. I vozio bi ga autom. Vjerujte mi, šeha bi sedio naprijed. 86 godina, kaže, vallaj, bojim se, kaže, da ću zaboraviti Kur'an. 86 godina. I šeha vas zaponavlja. Vallaj, zaspe ponavljajući Kur'an. Zaspe, vallaj, sam ga vidio. Moje su oči vidjele da šeha zaspe ponavljajući Kur'an. Kako drži Musa, i zaspe. Zamislite to. Zamislite tu ljepotu dunjalučku. Da Allah Đelešanu učini da tvoja sjećanja budu vezane za Kur'an. To je nešto što vam često spominjem. Da naše sjećanja, draga braćo, budu vezane zašto? Za Allahu tabaraka wa ta'ala knjigu. Nema ljepšeg osjećaja od toga. Nema ljepšeg osjećaja od toga. I zato spomenut ću vam jednu stvar sad što je, da kažem na neki način vezan za mene. Ja neki dan tako među stvarima starim naćem jedan svoj dnevnik što sam pisao kad sam bio u medresi. Znaš ono kako kad si osnovno u školi, kad si u srednjoj školi, pišeš tako dnevnik, normalno čino piše svoje ljubavne probleme i tako dalje. Međutim, samo tome u svim tih silnim problema sam našao jedan lijep dan. A to je bio dan kad sam završio Hifz Kur'ana. I tad sam napisao Ramazan ta i taj. Tad isto jedan brat, dole sa mnom, brat Hafzar Mina Bazala, alhamdulillah, on mašla ima deskirajita. Mi smo bili prijatelji, bili smo zajedno u adresi, isti dan smo završili Hifz. I da pisao sam taj dan, uglavnom to sam pisao svojim osjećanjima, šta čovjek osjeća kada završi posljednji ajet iz Allahove tabarak wa ta'ala knjige. I zato zamisli, znači da samo zamisliš, a opet, bojat se da ne budeš od onih prije, da zamisliš da je Allah tabarak wa ta'ala te počestio da znaš toliko i toliko iz Kur'ana. Da tvoja prsa šta? Imaju toliko i toliko iz Kur'ana. Jer draga braći, cijene sestre, Allah vam dao svako dobro. Da ne dužimo još. Allah vam dao svako dobro. Znači, dunjaluk je dunjaluk. Ahiret je ahiret. Ashabi su govorili, kunu min abnai l'akhira, wala takunu min abnai dunja. Budite sinovi ahireta, nemojte biti sinovi dunjaluka. Budite sinovi ahireta, nemojte biti sinovi dunjaluka.